ova ideja je kreirana u sporazumu šestorke i ja tu kreiranu ideju pokušavam operacionalizirati i da je realizujem. To je to. Sutra će biti godina dana od potpisivanja sporazuma o prioritetima skupštinske većine za mandatni period 2018-2022. godina. Potpisan je taj sporazum između šest političkih stranaka. Svi šest političkih stranaka se složilo oko 29 principa i 300 mjera prioriteta skupštinske većine za mandatni period 2018-2022. godina. Pored ostalih mjera, jedna od onih koja je potpisana od svih, dakle, jeste i ona koja se odnosi na Ministarstvo unutrašnjih poslova kantona Sarajevo i u kojoj stoji sljedeći. Nabavka višenamjenskog helikoptera za operativne poslove MUP-a, kao i za civilne potrebe, podrška za medicinske intervencije, elementarne nepogode, požare, poplave, zemljotres i sl. Realiziram mjeru po mjeru i osobito ako se radi o onim mjerama koje su višegodišnjeg karaktera, a nabavka višenamjenskog helikoptera jeste višegodišnjeg karaktera. Javni međunarodni tender će biti za kupovinu letelice. Ko će se prijaviti, ne znamo, ali potencijalni su Airbus ili helikopter, Augusta, talijanski, Sikorski, američko-engleski, Bell, američki i moguće ruski helikopter dođu neki. Kod helikoptera imate baznu cijenu, uzeli smo da je to cirka 10 miliona dolara i imate dodatnu opremu od cirka 2 miliona dolara. E, gledajte, napravit ću se jednom poređenjem. Ako se sjećate, prošle godine, pretprošle, kada je bila frka oko onoga što je ubio na dvije osobe u dole, ne znam, dole u Podorašcu i onda gore nekog policajca. E, pazite, tad je angažovano 1000 policajaca da ga nađe, ili to tačno, sjećate se, 1000 policajaca. A gledajte, u toj varijanti, da su imali ovaj helikopter, s tom opremom, poletio bi helikopter sa dva specijalca, kraj, samo sa dva specijalca. Znači, ako ima termokameru, koju planiramo da uzmemo za helikopter, ona bi ga locirala odmah, poletila bi tu, locirala bi ga i specijalcima, evo ga onda, radite sa njim šta hoćete. Znači, ta dva specijalca, dok čovjeka mogu da ili uhapse, ili minušu i tako dalje. Evo sad, šta je dodatna oprema? Znači, da može da leti u svim uslovima, da može taj posao, te kamere, infracrvene i tako dalje, to je ono što se nosila koja se ugrađuju, vedra za gašanje požara, i to je ta cifra. Znači, ukupna cifra sa svim ovim je 27 miliona maraka.